U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Što se tiče Ebu Sejd al-Hudrija, on se zove Sa'd ibn Malik al-Ansari, časni ashab, sin ashaba. Dao je prisegu poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pod drvetom i učestvovao je u bitci na Hendeku. Wastusqira yawma Uhud. Wastusqira yawma Uhud. I rečeno je da je mal na Uhudu, pa mu nisu dali da iziđu u bitku. Kao što je bilo, mislim, i sa Abdullahom ibn Omarom. I njemu su isto kazali da je suviše mal, pa mu nisu dozvolili da izlazi u tu bitku. Bio je jedan od poznatih ashaba, alima, koji prenosi, koji je od onih al-mukthirun, od devet koji najviše prenose hadise, prenosi više od 1000 hadisa od poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i dao je prisegu Allahovom vjerovjesniku da ga neće uzimati ničiji prijekor kada je u pitanju Allahova vjera. Umro je u Medini 74. hidžreske godine, kada je imao 94 godine, radijallahu anhu.